Nogometaši Sarajeva i Budućnosti odigrali su prvi susret 20. kola nogometne Premier lige. Bordo tim ovu utakmicu dočekao je sa problemima u slačionici. Sarajevo je danas nastupilo bez šest standardnih prvotimaca. Suspendovani su Arsenijević, Šepanović, Gutić, Jahović i Hamzagić, dok je Alen Avdić pauzirao zbog crvenog kartona. Jahovića i Hamzagića je zbog nediscipline i nezalaganja suspendovao trener Mirza Varešanović, dok je preostalu trojku suspendovao klub. Sarajevo je u ovom susretu ipak imalo imperativ pobjede. Tri boda su im bila neophodna ukoliko žele nastaviti borbu za mjesta koja vode u Evropu. Naravno, ukoliko se ukine suspenzija FIFA i UEFA. Ibanovićani su na Koševo stigli u lošem raspoloženju. Nalaze se na samom začelju tabele i predstoji im grčevita borba za opstanak u društvu najboljih BH timova. A prema igri koju su pokazali danas na Koševu, teško da ćemo ih i naredne godine gledati u Premier ligi. Prvi su ipak zapretili gosti. Haskić je u trećoj minuti utakmice pokušao sa 20 metara, ali je golman Sarajeva bez većih problema zaustavio njegov udarac. Kasnije se ispostavilo da je to i najbolja prilika Budućnosti u čitavom meču. U nastavku se igralo većinom na sredini terena, sa nekoliko sporadičnih pokušaja, prvenstveno domaćeg tima. Onda je stvar u svoje ruke preuzeo Emir Obuća. Igrala se 25. minuta kada je napadač Sarajeva iz solo akcije postigao sjajan pogodak i doveo Sarajevo u vodstvo. Sljedeće uzbuđenje usledilo je u 35. minuti. Kapiten Hanđić pokušao je sa ivice 16 terca, ali je lopta otišla preko gola. Drugo poluvrijeme počelo je sjajnom prilikom za domaći tim. Strelac iz prvog poluvremena Emir Obuća izašao je sam ispred golmana Budućnosti, ali je šutirao pored gola. Samo dvije minute kasnije Sarajevo je povisilo vodstvo. Obuća je ponovo sam krenuo prema golu gostiju, te je nesebično uposlio Pehlića, kojem nije bilo teško pogoditi praznu mrežu gostiju. Ponovo je uslijedio dio utakmice bez većih uzbuđenja. Prvu narednu priliku imali su gosti. Haskić je u 73. minuti utakmice pokušao iskosa sa desne strane, ali je Hamzić uz malo poteškoća uspio otkloniti opasnost. U 92. minuti do tada veoma mirne utakmice vidjeli smo dva crvena kartona. U 16. tercu domaćih Nuhić i Smajić su razmijenili nekoliko udaraca. Sudija Kapla nije propustio priliku da oba igrača nagradi crvenim kartonima. U posljednjim trenucima utakmice Sarajevo je postiglo i treći gol. Haris Hanđić je pogodio mrežu gostiju, ali je gol poništen zbog navodnog ofsajda. Sarajevo je ovom pobjedom ostalo u borbi za sam vrh tabele, dok je Budućnost napravila još jedan korak prema prvoj federalnoj ligi. U derbiju narednog 21. kola Sarajevo će putovati u Banja Luku, gdje će se suprotstaviti najboljoj ekipi lige, Borcu. Budućnost će u derbiju začelja tabele dočekati ekipu Zrinskog.